Pomaže Bog, rode moj, Hristos posredi nas. I opet o postu. Post je, deco Božija, sveta bolest čovekova. Prvi koji se ne želi uzimati hrana, ponekad se i želi, ali samo usled iznemoglosti. Gospod zapoveda da se umre da bi se živelo. Crkva nalaže da se boluje da bi se ozdravilo. Učmali svet zemlje, prepušten sebi, vodi čoveka na uništenje duha, hvata i pogubljuje u čoveku Sina Božjeg, jer ovaj svet je svet pali, njime se ne može živjeti. U svetu ima uzrečica, da bi se živelo, mora se jesti. Ali ljudi znaju ovo po prirodi kao beslovesne životinje i time se razvraćuju. Kroz čoveka okorevši i u Sinu Božijem poništeni, stari svet je vođen prirodom kao beslovesna životinja da bi bila ulovljena i istrebljena. Da dođi, Gospode. Isposnički kliču prvi učenici reči, koji su krajnje užasnuti sodomskom razvraćenošću ovog sveta. Post je sloboda sve prirode, svih čula, misli i težnji, od svega što je osuđeno na propast. Post je utvrđivanje večnog života. Post ništa ne zabranjuje, ništa ne ometa, nikoga ne prinuđuje. Prinuda je posljedica posta, a ne sami post. Sam post je utvrđivanje, ispovedanje, predokušavanje ploda rajskog. Post nije bežanje od propadljivog sveta, post je usremljivanje ka nepropadljivom svetu. Post je uvijek pobedilac. On ubija smrtnu prirodu blagovješćenjem vaskrsenja. Granica i kraj posta su okušanje tela i krvi Hristove. Post vodi samo kao uzdržavanje od lažne hrane. U ime hrane postnici jedući propadljivu hranu ne jedu je kao nešto, oni je okušaju kao ništa. I jedu je samo zbog toga što je Gospod u licu ljudskom osveštao jedenje truleži. Uzdržanje je Gospod zapovedio nesavršenima, nesposobnim da okušaju trulež kao trulež. A savršenima je Gospod zapovedio okušanje truleži, jer bi u suprotnom samovoljno upirali i umirali od ljubavi prema Gospodu. Zapovest da se jede trulež je upravo kao trulež data. Kao data je posle vaskrsenja. Med u saču i parče pržene ribe okusio je Gospod kao ništa, jer su u istinu oni već bili za duhovnu njegovu post kao ništa. A kako izgleda tok isposničke ljubavi, uzdržavanje oduzimanja hrane, odbacivanje hrane, jedenje kao nejedenje, jedenje kao jedenje. I svakome ko od nas koji hoće da se istinski priopšti hrani i piću, neophodno je da prođe kroz drugi i treći stupanj isposničke ljubavi. A mi se često prepiremo i oko prvog, je li on potreban ili nije. Zaista je zaprepašćujuće kako nas ne sagori posle ovoga trpeza Gospodnja. Hrana zemlje je ta ista zemlja, a oni koji je jedu, zemlja su. Okušajući hranu, čovjek jede zemlju, to je samog sebe. Okušanje samog sebe sa uživanjem ili bez mere predstavlja samoljublje. Samoljublje je stomakovugađanje, odbacivanje Boga. Ja sam dužan da
okušam sebe kao ništa u malenkosti i ništavnosti svojoj. Ja sam dužan da ne volim sebe zbog svoje nevoljne ljubavi prema zemlji. Što se manje naslađujem sobom, tim više držim post. Tim pre će mi pričiniti zadovoljstvo Gospod života. Post mene samog, moje pošćenje od mene samog je središte posta i samo njegovo ispunjavanje. U ljudskim ustima je nebo svešteni znak bogopodobnosti i bogoizabranosti svakog čoveka. Usta su osobeno sveštena, ona su dveri čutanja ove tajne budućeg veka. Ljudska usta rađaju u miru reč Božju i okušaju telo reči. Velika je nevolja, velika muka i ništavnost čovekova okušati ustima trulež. Ovo je pravedna plata za greh neljubavi prema Bogu. Obrađuj zemlju iz koje si uzet. Trudi se u znoju lica, rekao je Gospod. Sam prah koji dolazi iz praha, koji puzi po prahu, u prah odlazi. Čovjek obrađuje zemlju, čime? Samim sobom. Prahovna strašan, beznadežni rad i njegov trag je na čitavom stvorenom svetu, kao bolest raka. Beznadežno rođenje, rađanje radi smrti, beznadežni rad, beznadežno trnje i bodlje, a trnje i bodlje su zaista zakoni prirode, o kojima licemerno ne žele da znaju sadašnji fariseji zemlje. Krivotvoritelji starog zaveta nisu shvatali beznadežnost starog čoveka u spoljašnjoj formi zakona. Oni su kao i sadašnji zakonici naučnog razuma vidjeli dušu života. Približava mi se narod ovaj ustima svojim i ustama me ne poštuje, a srce im je daleko od mene, rekao je prorok u ime Gospoda. Gospod je ovo ponovio i dodao, slušajte i razumite, ne pogani čovjeka što ulazi u usta, nego što izlazi iz usta. Ono pogani čovjeka. I Gospod je objasnio učenicima koji su bili u nedoumici. Zar ne znate da sve što ulazi u usta ide u trbuh i izbacuje se napolje? Shvatite ljudi, kaže ovdje Gospod, da je spoljašnja priroda vaša prah i pepeo. Jela su za stomak i stomak radi jela, ali će Bog i jedno i drugo ukinuti. Međutim, hodite k meni, svi koji ste umorni i obremenjeni, svi koji uviđate beznadežnost svog života, njegovu ispraznost pred večnom smrću. Sa dolaskom Gospoda na zemlju spaljuju se sve stihije, ruši se staro zdanje sveta i nastaje nova tvar, novo nebo, nova zemlja, nova usta. Između dva zdanja sveta, starog, već nepostojećeg, ali još prisutnog i novog, tek sagrađenog, ali još neutvrđenog, postavlja se sveštena lestvica post. Post je temelj domostroja našeg spasenja. On je spaljujuća ljubav Boga prema čoveku i ognjena ljubav čoveka prema Bogu. Bože stvaranje tvari ni iz čega je delo posta Božjeg. Otelovljavanje reči je delo posta Božje. Po telesnom mudrovanju post je umanjivanje, samoograničavanje, samounižavanje, a po nebeskoj mudrosti proslavljanje najvišom slavom, jer je nadprirodna. Svaki koji drži post sredom i petkom mudrije je od onoga koji ga ne drži, no svaki koji ga ne drži mudrije je od onoga koji ovu zapovest poštuje kao staru zapovest zakona. Post voljnog i svetog poslušanja crkvi, post crkveni predstavlja duhovno građenje na kamenu koji je Hristos. Svaki post crkve u godini je post
usinovljenja. Ne postiti u strasnu sedmicu isto je toliko mračan greh kao i postiti u svetlu sedmicu, isto toliki greh. Kao uzimati hranu pred pričešće. Post crkve je post ljubavi i vere u anđela i u njegovo okušanje u nadnebeskoj jerusalimskoj odaji. Post je očišćenje ljubavi, praznik vere, materija nade. Onaj koji ljubi Boga ne ljubi slasti sveta. Gladan Hrista ne nasićuje se pepelom. Onaj koji veruje u Sina Božijeg, jedinorodnog, posvećuje njemu sebe na žrtvu, jer zna da svaka žrtva u Duhu Svetom predstavlja milost, a ne žrtvu. Post je cvet molitve, gašenje zemaljskog uma, izobilje božanskog vazduha i srce ljudsko, telesno, posteći u molitvi, usporava damaranje svoje u susret nishodećem umu. Post je zamiranje tvari blažena muka rađanja Sina Božijeg. Srećan vam i blagosloven, deco Božija, Božićni post koji počinje 28. novembra.